CIK podnio tužbu zbog falsifikovanih listića u Bratuncu i Šekovićima. Sutra miting SNSD-a u Banja Luci. U Sarajevu protesti neformalne grupe građana zbog odluka Šmita. Vlada i Narodna skupština, posebna sjednica o rebalansu budžeta 26. oktobra. Potvrđena optužnica protiv Zeljkovića i ostalih. Izbori u Crnoj Gori, DPS izgubio vlast u Podgorici poslije 24 godine. Vrijeme, sutra promjenljivo oblačno, moguća slaba kiša.